Muzej Ponišavlja priključio se manifestaciji Muzeji Srbije 10 dana od 10 do 10, gde će tokom trajanja biti realizovano nekoliko programa. Ova manifestacija organizuje se pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja od 9. do 18. maja, a posetioci Muzeja Ponišavlja će svakodnevno moći u vremenu od 10 do 18.30 da besplatno vide stalne muzejske postavke. Ovim povodom razgovarali smo sa Tatjanom Karanović, kustosom muzeja, koja je najavila program, a naša ekipa zabeležila je jednu od radionica za učenike nižeg razreda osnovnih škola pod nazivom Mali kustos. Prilika je da deca ovako kroz igru, sasvim neobavezno, saznaju o muzeju nešto iz sasvim drugog ugla. Obično su posetioci, obično se igramo ovako da vide ovako predmet i pričamo neke priče o tim predmetima. Međutim, ovog puta oni imaju za zadatak da pokušaju da budu kustosi. I upravo traje ta priča. Znači, dobili su nekoliko predmeta, posmatraju predmete, opisuju i pišu te neke osnovne elemente onoliko koliko oni mogu. U pitanju su učenici trećeg razreda osnovne škole Duško Radović. U noći muzeja u galeriji u subotu 16. maja u 20 sati biće otvorena izložba Hećim Tane posvećena životu i radu pirotskog Hećima i nacionalnog radnika za oslobođenje od Turaka Anastasija Tane Pop-Krstića. Od 20.30 do 23 sata tokom noći muzeja nastupit će i pevačke grupe Doma kulture i udruženja Zlatno grlo, učenici muzičke škole i polaznici škole gitare. Sama manifestacija pokušava da muzej pokaže iz nekog drugog ugla, s druge strane da se jednostavno pobudi interesovanje za muzeje i svakako da se muzej upozna i iz nekih drugih uglova, iz nekih drugih tačaka gledišta. U periodu do 18. maja u sklopu manifestacije biće organizovane i radionice za učenike srednjih škola pod nazivom Vodiću te u muzej.